Odborničkoj grupi Srpske napredne stranke u Skupštini opštine Babušnica pristupila su tri nova člana: Dejan Lazarević, predsjednik Skupštine opštine Babušnica, Zlatko Aleksić i Dalibor Jocić, odbornici Skupštine opštine Babušnica. Oni su u petak potpisali pristupnice za prijem u Srpskoj naprednoj stranci, a od danas i zvanično za javnost članovi naše partije, koja podržava svestrano politiku Aleksandra Vučića i koja će slediti ciljeve jedne prosperitetne politike, jedne politike koja će ići u budućnost sa realnim nekim ciljevima, i nadam se da ćemo još bolje raditi, sve u cilju boljitka građana opštine Babušnice. Prema rečima predsjednice opštine Babušnice i poverenice SNS-a Slađane Nikolić, novi članovi stranke su i do sada podržavali program i ciljeve stranke predsjednika Aleksandra Vučića. Odbornička grupa naša sada, koja zaista čini većinu od momenta kada sam ja na čelu opštine Babušnice, brojeći 15 odbornika sa koalicijnim partnerima, 5 iz SPS-a, i od 23 odbornika u Skupštini, 20 je većina koja podržava politiku i ciljeve Srpske napredne stranke. Tokom maja održane su dve sednice lokalnog parlamenta. Prema rečima Dejana Lazarevića, u proleće je završen novi statut koji će uskoro biti usaglašen sa drugim podzakonskim aktima. Usvojen je i novi poslovnik o radu. Dodaje da će do kraja juna usvojiti i novu odluku o mesnim zajednicama i nove statute mesnih zajednica. Najavljuje sednicu Skupštine do kraja meseca.